Male novine Pere Todorovića iz 1888. časopis Ritam i Jukebox, antifašistički Dunav Adama Berenca, samo su neki od više desetina naslova srpske periodike koje je sada moguće listati, uslovno rečeno, na portalu istorijske novine Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković. Centar za digitalizaciju Univerzitetske biblioteke Beograd je otvoren 2008. godini. Do danas je u njemu digitalizovano preko 600.000 novinskih stranica, različitih rukopisa, monografskih publikacija, starih mapa, doktorskih disertacija, kao i brojne druge građe od značaja. O digitalizaciji koju su radili i planovima razgovaram ovog jutra sa Adamom Sofronijevićem, on je zamenik upravnika Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković. Dobro vam jutro, dobrodošli. Hvala, dobro jutro. Negde postoji podatak da imate preko 4000 korisnika mesečno koji prelistavaju, uslovno rečeno, digitalnu biblioteku. Šta sve u njoj mogu da nađu i kakve naslove najčešće traže? Pa, da napomenem, to je 4000 unikatnih korisnika. Broj pregleda ide u stotine hiljada i milione. I ono što mogu da kažem je da mi imamo najrazličitije sadržaje kulturnog nasleđa u tom segmentu i naravno na drugim našim stranicama, portalima, naučnog nasleđa. I jako je važno naglasiti da mi radimo digitalizaciju obe ove vrste važnih materijala. U segmentu kulturnog nasleđa naši korisnici mogu da pretraže. Oni mogu naravno i da listaju, kao što bi listali fizičke novine, ali ono što je važno reći je da mogu da pretraže, da unesu ključnu reč i da će se onda pokazati stranica na kojima se ta ključna reč nalazi. To što govorite negde sugeriše da je sam proces pretraživanja i taj naporan rad sada olakšan istraživačima i uopšte svim ljudima koji su zainteresovani za takvu literaturu, za ono za što nam je nekad bilo potrebno dan, dva, pet, nedelja, mesec ili godina, sada je objedinjeno. Da, potpuno se menja paradigma pretraživanja tih materijala. Ranije vi odete u arhivi, tri godine listate, kopate po kutijama i onda nađete nešto i kažete ja sam sada, na osnovu ovoga naravno napišete disertaciju, doktorirao. Sada se ta pretraga radi na osnovu ključnih reči, period se jako smanjuje što ostavlja veliki prostor za onaj pravi rad, povezivanje materijala, njegovu suštinu, sve ono što zaista treba da čini jedno istraživanje. I onaj praktični, da. I praktični deo, naravno. I treba naglasiti da smo jako ponosni da, pored licenciranog softvera najveće kompanije iz Nemačke, mi veliki deo ovoga svega zasnivamo na domaćem softverskom rješenju koje smo razvili u biblioteci. Naši stručnjaci su uradili sistem koji omogućava trajno čuvanje, pretragu i prikaz ovih materijala. Jeste li to godinama pripremali? Da, od 2013. godine mi radimo na ovome i to je jedan sistem koji se stalno napređuje. Ove godine uz pomoć Ministarstva kulture i informisanja mi zaokružujemo ovu celinu time što će od 1. januara to postati pretraživa digitalna biblioteka svih biblioteka Republike Srbije. Evo, malo ću spominjati i doktorske disertacije i to kako je nekada istraživački rad izgledao. U vašoj digitalnoj biblioteci nalaze se i veliki broj upravo doktorskih disertacija. Pretpostavljam da su autori morali da budu konsultovani pre nego što su one online i objavljene. Naravno, autori su nosioci autorskih prava na tekst doktorske disertacije i od 2012. godine Univerzitet u Beogradu ima proceduru za objavljivanje disertacija, tako da su sve disertacije odbranjene od 2012. dostupne na našim stranicama. Ono čime se mi sada bavimo i proces koji pokušamo da intenziviramo u ovom trenutku je retrospektivna digitalizacija doktorskih disertacija, sve one koje su odbranjene pre 2012. godine. Njih ima ukupno 16.000, mi u ovom trenutku nekoliko stotina smo možda digitalizovali i taj proces ima dve faze. U prvoj fazi se skeniraju stranice, to je tehnički deo za koji smo mi poprilično dobro opremljeni, imamo najsavremeniju opremu, obučene kadrove, licencirani softver, moglo bi to bude i mnogo više, ali tu nemamo problema. Ono gde imamo problem i gde sam ja zahvalan za gostovanje jutros je moment kada autori treba da daju saglasnost na objavljivanje disertacije i tu, iz bilo kojih razloga koje ne bi sad ulazio, autori su relativno nisu spremni da to rade. Evo, u ovom trenutku mi imamo nekoliko desetina poziva upućenih, samo nekoliko odgovora smo dobili i evo ja pozivam sve one koji su odbranili doktorsku disertaciju u Univerzitetu u Beogradu pre 2012. godine da kontaktiraju Univerzitetsku biblioteku
i da nam daju saglasnost da objavimo njihovu disertaciju. Jer će to biti značajan doprinos naučnoj zajednici? Jeste, vrlo značajan doprinos i naučnoj zajednici u Srbiji i slici jedne nauke iz Srbije u Evropi. Znate, mi sve disertacije koje objavimo, one idu u centralni portal Evropske disertacije DART, gde ima više od 800.000 disertacija iz 28 zemalja i također smo vrlo ponosni da su naše disertacije iz Srbije među prvima prve, čak u širem regionu, dospele na ovaj portal. Tako da je to veoma značajno za sve nas i ja zaista još jedan put pozivam autore da daju tu saglasnost i evo daću im jedan lep primer kako to može da ide. Gospodin Siniša Mali, kada smo trebali da dobijemo njegovu saglasnost, on je bio gradonačelnik i moja pretpostavka je vrlo zauzet čovek. Poslali smo zahtev ujutru, do kraja dana smo dobili saglasnost za najslobodniju CC licencu. I to je nešto sa čim mogu autori da se porede danas i ja kažu je, ajde, dam stvarno tu saglasnost. Da ne govorimo samo o disertacijama i o tome kakav značaj za oblast nauke imaju online objave. Ima u toj digitalnoj biblioteci različitih naslova, različitih časopisa, novinskih isečaka i negde na osnovu toga može da se i pravi paralela sa time kako novinarstvo, kako časopisi izgledaju danas i na koji način oslikavaju duh savremenog doba. Jeste, pa ceo taj skup digitalnih materijala i naučnog i kulturnog nasleđa praktično je slika jednog društva koje se razvija, slika srpskog društva i tu možemo vidjeti različite segmente od novinarstva, od nauke, od kulture, pozorišta. Praktično svaki segment života je moguće pronaći i svaki segment istraživanja. Znate, ima vrlo zanimljivih stvari. Disertacija 38. je odbranjena u Beogradu o prenosu TV slike u boji. Tako da mnogo zanimljivosti ima i ja pozivam vaše gledalce da pogledaju to na stranicama internet prezentacije Univerzitetske biblioteke jer će naći mnogo toga zanimljivo. Hvala vam najljepšem gostovanju. Hvala vam.